svaka ekonomija koja pati od možda, ne znam, kompanija pretjerano u vlasništvu nekakvih obitelji, privatnih pojedinaca i to, bi u stvari trebala ohrabrivati kompanije da izađu na burzu zato što će onda povećati transparentnost. Mi kao država u kojoj smo imali slučaj Agrokor, gdje smo imali kompaniju koja je bila u vlasništvu gotovo 100% jedne osobe i gdje su u nadzornom odboru sjedili članovi obitelji tog vlasnika, bi stvarno trebali naučiti tu lekciju i sva ova pravila transparentnosti koje naši izdavatelji poštuju, recimo izbora uprave, različitosti unutar uprave, način na koji se bira i nadzorni odbor i tako dalje, nezavisnih članova i to, imaju u stvari za cilj povećanje razine korporativnog upravljanja i smanjenje mogućnosti nekih anomalija u našem gospodarstvu.